Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu proteklog vikenda isključili su iz saobraćaja četvoricu muškaraca, dvojicu koji su vozili pod dejstvom alkohola i dvojicu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Policija je u okolini Petrovca na Mlavi zaustavila Peugeot kojim je upravljao 23-godišnji mladić sa 1,81 promila alkohola u organizmu sa probnom vozačkom dozvolom i u vreme kada mu je to zabranjeno. Vozač je priveden sudiji za prekršaje koji mu je izrekao novčanu kaznu u iznosu od 100.000 dinara, zaštitnu meru zabrane upravljanja vozilom od 8 meseci, kao i 14 kaznenih poena. Saobraćajna policija je u Petrovcu, okolini Malog Crnića i okolini Žabara zaustavila vozača BMW-a 58 godina starosti koji je automobilom upravljao sa 1,71 promila alkohola u organizmu, zatim vozača Passata 37 godina starosti i Renaulta 33 godine starosti koji su vozili pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Svi vozači su zadržani do 12 sati i protiv njih su podnete prekršajne prijave iz Zakona o bezbednosti saobraćaja, kaže se u saopštenju policijske uprave Požarevac za 28. februar.